Škola trčanja daje osnove. U školi dobiješ to da minutu trčiš, minutu hodaš, postepeno dođeš do polumaratona, maratona. Da nema škole ne bi ni trčala, iskreno. Jedna odlična utrka danas. Htio bih čestitati svim školarcima na prvim polumaratonima, desetkama i svim klubašima na osobnim rekordima. Nova generacija školaraca trenirala je naporno i pratili su sve zahtjeve koji su bili pred njima i jako dobro su odradili utrku i mislim da su zadovoljni oni, zadovoljni treneri i zadovoljni svi u cjelini. Danas smo, ako se ne varam, 3-4 osobna rekorda srušili i nastavljamo samo dalje rušiti rekorde, što je meni jako drago osobno jer ljudi pobjede sebe, pobjede svoj rekord iz utrke u utrku i jednostavno napreduju. Nakon maratona, polumaratona nastavljamo dalje, imamo prvo par treninga tjedana regeneracije, oporavak i onda smo na noćnoj utrci Zagrebačkog CNR-a. To nam je sljedeći cilj.